Ja mislim da je za moj rad signifikantno to što zapravo ja sam krenula vrlo kasno plesati i nekako onda ja iz te točke nikad nisam krenula razmišljati o plesu isključivo kao nekom pokazatelju fizičkih sposobnosti, virtuoznosti, tehnike i tako dalje, nego sam više išla na tu neku konceptualizaciju cijele priče. Isto signifikantno to je što sam ja studirala nešto drugo, dakle i moje razmišljanje o plesu je počelo iz tih nekakvih teoretskih, konceptualnih, filozofskih razmišljanja. Ja sam sada došla do te točke da ja radim fizički, dakle isključivo sa fizičkim stvarima, entitetima, idejama i tijelom, ali pokušavam ih iskoristiti više kao nekakvo sredstvo ili kao nekakvo okružje da bih stvorila nekakvu vizualnu stvar, nekakvu multimedijalnu ili nekakvu više multidisciplinarnu stvar, a ne isključivo koreografiju, ples. Ja recimo dosta treniram i plesno i druge stvari treniram i dosta sam isto treninga prošla. Tako da u principu moje shvaćanje tijela nije isključivo vezan za minimalizam ili za to da nema pokreta. Možda je to stvar neke osobne prakse koja se razvijala tijekom godina, da on je u nekom smislu da tako repetitivan, ostaje na nekakvim konceptima, da se tijelo ne koristi previše puno tamo gdje ne treba, nego čisto koliko je dovoljno da bi se nešto izrazilo. Možda to i nije toliko moja želja koliko je možda nekakav slijed okolnosti. Pokret kao ready-made, odnosno koreografija kao ready-made. Dakle, u principu razmišljanje o tome da su svi nekako tjelesni koncepti jako artificijalni u svojoj konačnici i da u principu kad krećemo raditi projekt, krećemo od nekakvih završenih koncepata već i onda zašto da ih ne tretiramo kao već neke gotove stvari koji su tu, koji zapravo se samo žele ponovo oživiti. To je to nekakav koncept ready-made-a. Tako da, onda sam išla u to da je onda konkretno u praksi to bilo da se radilo na nekim završenim koreografijama koji su se nastojale kopirati, repetirati, da bi one tako izgledale na sceni. Dakle, ne toliko autentično koliko da se baš vidi kao nekakva objektno tretirana scena. Mislim da je baš u današnjem aktualnom trenutku na sceni to još više došlo do izražaja, da se zapravo je ta koreografija jako već istrošena kao medij u smislu isto i kazalište. Mnogi pribjegavaju tim nekim konceptima gdje baš pričaju o toj istrošenosti. Prilično meni teatr bio uvijek interesantan zbog te neke svoje vizualnosti. Onda sam ja isto nisam bila, dakle, nije mi bilo primarno da se bavim toliko tijelom koliko samom slikom, teatrskom slikom. Onda je tu video došao nekako prirodno, ali ne kao puko
sredstvo video samo radi toga, nego u Private in Vitru je bila ta ideja nadzora i parazitiranja, tako da je to bilo prirodno da je on došao unutra jer smo se bavili više s dva prostora, skrivanjem od publike i parazitiranjem unutar dva prostora. Žive izvedbe i žive izvedbe u drugom prostoru, izvedbe koja je udaljena od gledatelja nekih 25 metara ili toliko, jer se ta ideja percepcije opet na neki način ekspandira ili se sužava. Dakle, u tom projektu sam se baš bavila percepcijom. Dakle, Arhiva prostora je zapravo dugoročan projekt i on je planiran tako da se radi više godina. Tokom mog rada ja skupljam, snimam videa, kratke videa, prostora u kojima radim, izvodim, sam nastupala i to teče tijekom moje karijere. On je po tome zanimljiv što on, na način kako se montirao video i ti lupovi fotoprostora koji se zoomiraju, na neki način razvija tu neku filmsku situaciju koja progovara o odsutnosti nečega ili o toj nekoj memoriji nečega i u tom nedostatku nečega što je u toj slici, tijela koje nema, se kreira ta nekakva napetost filmska, kazališna i tako dalje. On je, mislim, jedini projekt u kojem sam se ja bavila baš tim odnosom umjetnosti i dokumentacije, dokumentiranja, ali opet dakle, na neki način sam izašla iz te neke fikcionalnosti, bavila sam se čistom realnošću svog autorskog rada, svog proteklog rada. Dispozitiv izvedbe, to je bila nekakva ideja da ja na neki način istražujem sve neke te okvire koje postoje izvan moga rana. Sve okvire koji se stvaraju oko predstave, oko mene kao autora, tipa kako izgledam, kako me ljudi shvaćaju, kako ljudi uopće, što znači ta slika teatra, dolazak publike, reakcija publike. Ovaj zadnji rad, predstava Psychedelic Room Part 2, ona se baš toliko ne bavi nekim tim realnim okolnostima oko autora, nego baš jako želi kreirati tu neku fikcionalnu sliku, tu neku duplikaciju i slike, gdje slika u principu metastazira na neki način, bavi se tom nekakvom fantazijom, futurizmom na neki način. Prvi rad je bila instalacija gdje smo se mi bavili mojim radom, zvučnim projektom Measurements, gdje smo na neki način nastojali, pošto je Measurements u principu kad ga gledaš prazna slika, prazna scena, nema žive izvedbe, nego ti u principu vidiš vrlo statičnu sliku u kojoj samo zvuk ide, ništa drugo, nema ničeg, dakle, vizualno oko ti nigdje ne ide koliko uho ide. Onda smo se bavili tom statičnom slikom gdje smo duplicirali tu snimku Measurementsa i bavili se onda tim, dakle, prazan prostor oko kazališta, publika u prostoru. U drugom radu, Dispozitiv izvedbe Tobacco and Leather, smo kreirali tu neku priču toga kako ja izgledam na sceni, kako me ljudi shvaćaju, kako uopće, dakle, o tom nekom principu zvijezde ili te neke dive. Gdje je opet taj projekt, onda je taj projekt u neku ruku otišao u tu neku varijantu gdje se istraživala seksualnost i nekakva porno tematika koja se meni opet učinila jako zanimljiva. Onda sam ja u ovom zadnjem projektu pokušala ju ponovo na neki način oživjeti.
stavljajući fotografije iz prijašnjeg projekta i u nekakvim velikim dimenzijama gdje je ta seksualnost zapravo toliko pervertivna, perverzna, gdje je opet ta duplikacija prostora, da to na neki način opet izgleda jako nestvarno. U konačnici seksualnost izvođača, ta tjelesnost izvođača, ta nekakva priča o zavođenju kroz izvedbu, ta neka priča o izvedbi, odnosno o kazalištu kao nekom seksualnom iskustvu zapravo, nekakvoj seksualnoj katarzi. U tim nekakvim displejima, u večernjim displejima postoji zapravo jako nestvarna i briše se. Opet postoji, na neki način postane objekt na sceni i ništa drugo.